Dobar dan svima, dobrodošli u Znanost u 5, epizoda 7. A danas je tema kako je svemir vjerojatno nastao slučajno iz ničega ili ni iz čega, kako je hrvatski ispravnije. Dakle, danas ćemo pričati o tome kako je nastao svemir i zašto mi mislimo da on vjerojatno nastao iz ničega slučajno. A prije toga, pitanja, ima li svemir svrhu, namjeru i smisao? Je li svemir stvoren ili je nastao slučajno? Zašto postoji nešto, a ne ništa? Do sada se smatralo da su ovo pitanja za filozofiju ili religiju, a ono što ja danas želim argumentirati da su ovo pitanja o prirodi i ona su u domeni znanosti. Ovo moje predavanje bazirano najveći dijel inspirirano i bazirano na knjigama Lawrencea Krausa i Shona Carrolla. Tako da ću, od njih sam posudio neke od ideja, neke od ilustracija i tako dalje, i u redu je da to i kažem. Ok, dakle, prvo je pitanje što je to svemir? Kako izgleda naš svemir da bi mogli onda razmišljati o tome kako je to sve zajedno počelo? I u najširim crtama svemir izgleda ovako. Ovo je jedna slika dubokog svemira u kojoj je Hubble Space Telescope, da bi producirao ovu sliku, nekoliko stotina sati gledao u jednu točku u nebu. I ovo je najdublja slika svemira koju mi imamo, a u kojoj svaka točkica ovdje predstavlja jednu galaksiju. I svemir je ogromno mjesto. Veličina svemira je 10 na 26 metara ili je promjer svemira 93 milijarde svjetlosnih godina. A jedna svjetlosna godina je 10.000 milijardi kilometara. A u svemiru, tom vidljivom svemiru koji mi vidimo, koji je oko nas udaljeno, dakle za oko 45-47 milijarde svjetlosnih godina, u tom vidljivom svemiru ima otprilike oko 100 milijardi galaksija ovako ovog tipa. Svaka galaksija izgleda otprilike ovako. Galaksija izgleda ovako i svaka galaksija u prosjeku ima oko 100 milijardi zvijezda. Što znači da u vidljivom svemiru ima 100 milijardi galaksija, koji svaka ima po 100 milijardi zvijezda, što je 10.000 milijardi milijardi zvijezda. Ja ovo dosta ponavljam na svojim predavanjima koji su vezani za svemir, zato što je ovo jedno od najzanimljivijih spoznaja, koliko, da mi praktički znamo procijeniti koliko ima otprilike zvijezda u vidljivom svemiru. Da vam to dočaram za one koji nisu možda nikad slušali, to je otprilike broj zrnaca pjeska na svim plažama na kugli zemaljskoj zajedno. Zašto ja to kažem? Zato što to sve zajedno izgleda fantastično veliko. Ali kad malo razmisli, kad u biti smo ima jedno 20 ili 30 godina saznali da je sve to zajedno samo 5% svemira. A da je 68% svemira takozvana tamna energija, a 27% je takozvana tamna materija. O tome smo imali predavanje zadnji put, pa ako vas, to je jedno od zadnjih epizoda, pa ako vas zanima malo više o tome možete pogledati kako smo mi to saznali. O tamnoj energiji i tamnoj materiji praktički vrlo, vrlo malo znamo. Jedino što znamo da tamna energija uzrokuje širenje svemira, a tamna materija bi uzrokovala skupljanje, a kako ima više tamne materije nego tamne energije, u biti se svemir širi i to sve brže i brže. Dakle, mi znamo za 5% svemira, i to je vidljiva materija, a 95% svemira još ne znamo što je, što predstavlja najvažnije pitanje moderne znanosti ili pitanje u koje najviše, recimo sada investiramo i naše intelektualne energije, a čak i dosta novaca da bi pokušali saznati što su to tamne energije, tamne materije. Ok, dakle sve ovo je samo 5% svemira. Sve što vidimo, sve zvijezde, sve galaksije, sve planete, sve što vidimo je samo 5% svemira. Ali ono što je zanimljivo s ovim tamnim energijama i tamnim materijama, sljedeća stvar. Vidite, kako je svemir evoluirao, mi, od ono što mi danas znamo o svemiru, da je tamna energija je konstantna. Dakle, energija u svemiru je uvijek ista. Zato što mi mislimo da je to energija koja je pohranjena u prostoru, to jest u praznini, to jest u ničemu, kao što ćete vidjeti kasnije. Ali kako se svemir širi, onda te energije ima sve više i više, jer se prostor povećava i svemir ima sve više i više, tako i te energije ima sve više i više. Dok je materija, dakle to je ova ovdje krivulja, na početku svemira je dominirala materija, energije je bilo relativno malo, ali kako svemir se širi, gustoća materije opada, a gustoća energije uvijek ista, kako svemir ima sve više i više, u biti počne prevladava energija nad materijom. I u početku svemira je bila višak materije nad energijom, a u konačnici će biti puno više energije nego materije. A mi danas živimo ovdje negdje,
ovdje smo mi, dakle. I zanimljivo je, dakle, mi živimo u točnom periodu razvoja svemira u kojem imamo otprilike isto materije i energije. Pa imamo tri puta više energije, a to je na skalama svemirskim, to je skoro pa isto. I mi u biti, znate što je zanimljivo, mi živimo u specijalno doba, i to tako specijalno, da je to jedino doba kad možemo uopće zaključiti da živimo u specijalno doba. A to je doba kad energije i materije ima prilike isto u svemiru. Ok, ono što mi znamo od svemiru je sljedeća stvar. Mi znamo da je svemir star 13,8 milijardi godina i to poprilično dobro znamo. Mi mislimo da je svemir nastao u velikom prasku, i sad ćemo pričati malo više o tome, a znamo praktički od samog početka do danas kako se razvija. Šta je to veliki prasak? Veliki prasak mi opisujemo teorijom velikog praska. To je u biti kozmologija, to mi zovemo kozmologija. Teorija velika praska nije ovo, iako je ovo zanimljiva serija. Teorija velikog praska nam kaže sljedeću stvar. Kaže da je svemir nastao prije 13,8 milijardi godina, da je dio svemira koji sada vidimo, dakle taj vidljivi dio, je tada bio samo par milimetara širok. A od tog malog i vrućeg dijela svemira, on se proširio na sva ova hladna prostranstva koje danas imamo u svemiru. I mi smo rekonstruirali cijeli film. Dakle, sve etape razvoja svemira od samog početka do danas. Kako to u biti izgleda, to je ovako otprilike. Dakle, svemir je nastao, kad je nastao svemir, bila je super velika gustoća energije. I kako je svemir se, tada su nastale sve čestice koje se sastoje svemir, onda su u nekom dijelu, početku svemira otprilike, kad je svemir bio, na primjer, staro koje jedne sekunde, to jest malo čak i ranije, počeli su se od tih čestica stvara protoni i neutroni. Kad je svemir bio star oko 300 tisuća godina, počeli su se stvara prvi atomi. I mi to točno znamo i sve smo rekonstruirali praktički od vrlo ranih trenutaka, vidjet ćete kasnije koji, do danas. I pitanje koje mi sebi postavljamo je što je to veliki prasak? I znate što je zanimljivo? Veliki prasak je u biti ne označava početak našeg svemira. On u biti označava kraj našeg teorijskog razumijevanja svemira. I ruku na srce, kad pričamo o tome što je veliki prasak, mi ne bi trebali razmišljati o njemu kao singularitetu na početku vremena, nego to je u biti trenutak u vremenu za koji mi ne razumijemo. A nas to ne sprečava da razgovaramo o tome i da pokušamo razumjeti što se tada vjerojatno dogodilo. I što se tada moglo dogoditi i što se tada vjerojatno dogodilo. Kako mi u biti znamo da se dogodio sami veliki prasak? Zato što, mislim, kad mi razmišljamo o cijelom svemiru, veliki prasak je početak svemira. To je početak vremena i prostora, vrlo vjerojatno onako kako mi danas znamo. I mi se možemo pitati kako mi znamo da je uopće bio početak. Možda je svemir od uvijek bio ovakav kakav je i nije evoluirao niti u vremenu, niti u prostoru, nego to je svemir postojao od uvijek i postojaće za uvijek ovakav kakav je. Nije bilo početka vremena. Kako mi znamo da je bilo početka vremena? I zato imamo tri dokaza, to su tri ključna opažanja koje su nam dokazala da je bio sami početak svemira. To su da se svemir širi, da količina lakih elemenata u svemiru je točno onolika kakva bi bila kad bi mi proračunali da svemir ima početak i da je na početku bio onakav kakav mi mislimo da je. A treće, da postoji takozvano kozmičko pozadinsko zračenje, to je u biti signal iz svemira kad je svemir imao 380 tisuća godina otprilike. I ta tri opažanja, dakle širenje svemira, to je opazio još Hubble. A šta je on opazio? On je opazio da što su galaksije udaljenije od nas, da te galaksije se odmiču od nas sve većom i većom brzinom. Što bi točno bilo tako kao da se svemir širi, to duše on za našu lokalnu situaciju, kao mi smo u biti u centru našeg lokalnog svemira. I od nas sve galaksije odlaze. Ima par lokalnih galaksija koje idu prema nama, kao što je recimo Andromeda, koja ide prema nama, ona će čak jednog dana doći do nas i sudarit ćemo se s njom. Ali to je lokalna galaksija s kojom smo mi gravitacijski povezani. Ostale galaksije sve odlaze od nas i što su dalje, odlaze brže, kao da je svemir pod navodnike eksplodirao iz ove točke. Ali vidi se, to je zato što se svemir širi. Ali on se širi iz svih točaka. I svaka točka u svemiru biti će uvijek vidjeti istu stvar da se svemir iz te točke širi. Mi imamo samo ovu našu, zato mi ovako i vidimo se. Dakle, to je prvi dokaz da je postao veliki prasak, to je da je postao početak svemira. Drugi dokaz je takozvana nukleosinteza u velikom prasku, a to je u biti, mi smo uspjeli rekonstruirati
kada, u kojem trenutku u svemiru su se proizvodili koji atomi. Na početku su bili samo kvarkovi, koji su se onda ujedinili protone i neutrone. Onda su u nekoj fazi se ti protoni i neutroni, recimo u obliku deuterija, spajali u heli, pa iz helija je nastao litij, berili i tako dalje. I mi smo onda, znate što smo napravili, dakle, mi smo uspjeli izračunati točno koliko ovakvih elemenata je bilo u pojedinoj etapi u razvoju svemira. I onda smo čak se zaključili koliko ih ima danas. I onda smo išli mjeriti. I ono što smo izmjerili je ovo. Dakle, mi smo izmjerili točno koliko ima tih elemenata s obzirom na to koliko ima vodika. I našli smo da ima točno onoliko, i to vrlo, vrlo precizno, točno onoliko koliko smo i predvidjeli. I to nam je još bio jedan dokaz, jer da se svemir nije tako razvijao kao što smo mislili, da nije nastao u velikom prasku i kasnije se razvijao, mi ne bi bilo toliko lakih elemenata danas, niti u pojedinim dijelovima etapama u razvoju svemira. To je drugi dokaz. A treći dokaz je ovo. Dakle, kad se svemir stvarao, stvarali su se prve protoni i neutroni, a onda svemir je bio neproziran cijelo vrijeme. Sve do prvih 380.000 godina svemir je bio gust i neproziran. A zašto? Zato što protoni i neutroni su egzistirali samostalno. I onda, zašto još nije bilo, recimo, atoma vodika? Atom vodika ima proton i elektron koji kruži oko njega, pod navodnike. E, kad bi u tim ranim fazama svemira, kad bi elektron počeo kružiti oko protona i stvorio atom vodika, podgodila bi ga svjetlost, to jest elektromagnetski val, i razdvojio, jer je te svjetlosti bilo svugdje. Bilo tako gusto i tako energetski jako, to jest gusto energetski, energijski. Ali onda što se dogodilo, kako se svemir širio, postao je sve rjeđi i rjeđi, i u jednom trenutku, kada je svemir bio star 380.000 godina, svemir je postao proziran, jer su se tada stvorili prvi atomi, to jest atomi vodika u tom trenutku. I svi atomi vodika, recimo, oko nas manje više, su dolaze iz tog vremena u svemiru. Ali kako je svemir nakon toga bio proziran, onda i svjetlost je mogla se dalje širiti cijelim svemirom. Do tad se nije mogla širiti, a od tad je mogla. E, to što se mogla, mi u biti danas detektiramo tu svjetlost i možemo proizvesti sliku kako izgleda svemir kad je bio star 380.000 godina i ovako je on izgledao. Vidite, ovo su ove točke, to je takozvano Planck satelita slika, to se zove kozmičko pozadinsko zračenje. Ima cijela priča o tome, a to je druga epizoda. Ove točke predstavljaju točke u kojoj je bilo malo više gustoće materije, a ove plave malo manje. I mi smo, recimo, nastali iz ovih crvenih točkica, jer su se oko njih kasnije formirale galaksije, zvijezde, planeti i kasnije mi. Mi smo nastali iz ovih crvenih dijela. Jedna slika koja je malo starija iz jednog drugog satelita koji se zove WMAP je ovakva slika. Vidite, ovo je nova, ova je malo bolja jer je preciznija, a ova je mrvicu nepreciznija, ali recimo iz ove smo, zašto sam nastavio ovo, zato što imam zgodne ilustracije, iz ove slike svemira smo mi saznali koliko je svemir star, od čega se sastoji, kako se završi, još jednu zanimljivu stvar, kakva je geometrija svemira. Je li svemir ravan, je li zakrivljen ovako ili je zakrivljen ovako? A znate kako smo to saznali? To smo saznali tako što smo u biti razmatrali kako su ove točkice raspodijeljene. I sad recimo vidite da je svemir zatvoren sam u sebe, da mu je geometrija kao neka vrsta kugle, onda bi ove točkice imale otprilike ovolike dimenzije, vidite kolike. Da je svemir otvoren, onda bi izgledale ovako, a da je ravan, izgledale bi točno ovako. I kad smo išli usporediti kako izgledaju ove, kako je gustoća ovih točkica, to jest gustoća materije i veličina ovih točkica, onda smo zaključili da je ta veličina točno onolika kako odgovara ravnom svemiru. A zašto nam je to bitno? Zato što ova geometrija ravnog svemira nam u biti govori jednu stvar koja nam je onda jedan od najvećih dokaza zašto je svemir mogao nastati iz ničega. Zato što kad zbrojite energiju ukupnu u svemiru, energija u svemiru ima dvije velike komponente. Jedno je pozitivna energija zbog materije u svemiru, a drugo je negativna energija zbog gravitacijske interakcije. I kad zbrojite te dvije energije, jedino ako je svemir ravan, ta energija će biti nula. Što znači, ako je energija ukupna u svemiru nula, to znači da nam nije trebalo nešto da se svemir stvori. Svemir se mogao stvoriti iz ničega, jer tada nije narušen zakon o očuvanju energije. Jer energije kad zbrojite u svemiru sve zajedno ima nula.
Kasnije ćemo se vratiti. Dakle, mi danas znamo da se svemir sastoji od 5% materije, 68% tamne energije, 27% tamne materije. I ovo je samo 5% svemira. Kako mi znamo sve ovo? Dakle, kako mi znamo da je svemir od velikog praska se razvijao na ovakav način do danas i da je star 13 ili 8 milijardi godina? Postoje dva načina kako to znamo. Jedan je, mi svemir promatramo od danas i gledamo ga unazad i time se bave astrofizika i kozmologija. I one gledaju kako je izgledao svemir od danas, gledajući ga unazad, sve do kad je svemir bio star 380 tisuća godina. Zato što tako možemo gledati svemir, jer svemir je proziran sve do tog trenutka. A kako znamo što se dogodilo prije 380 tisuća godina? To znamo tako što smo to ponovo napravili. A gdje smo to napravili? To smo napravili u akceleratorima. U akceleratorima, kad sudaramo česticu akceleratora, mi tada proizvodimo gustoću energije kakva je vladala kad je svemir bio raniji od 380 tisuća godina. I danas smo došli do samog početka svemira, do trenutka kad je svemir bio star 10 na minus 12 sekundi. To je milijontni dio jednog milijontnog dijela jedne sekunde od početka svemira. To radimo u LHC-u u Ženevi, o tome ćemo vam pričati u jednom sljedećih epizoda. Šta mi to točno radimo i kako mi to radimo. Dakle, mi znamo što se dogodilo kad je svemir bio star milijontni dio jednog milijontnog dijela jedne sekunde do danas. To praktički znamo. I sad se mi pitamo šta se onda dogodilo prije toga? I što se moglo dogoditi u velikom prasku? I sad dolazimo do poante u biti ovog što vam želim danas ispričati. A to je, prvo, kako mi razmišljamo o tome što se dogodilo samo u velikom prasku? Ili još općenitije, kako mi razmišljamo o stvarima koje ne znamo? Znate kako? Tako što mi uzmemo svo naše znanje koje imamo i pokušavamo ga produžiti, proširiti za ono područje u kojem ne znamo što će se dogoditi. Recimo, mi tako svakodnevno i živimo. Ja ne znam što će se dogoditi večeras, ali ja mogu od prilike iz onog znanja koje sam prikupio u svom životu do sada razmislite o tome koja je najvjerojatnija stvar koja će se dogoditi večeras. Recimo, je li vjerojatno da će nas pogoditi meteor večeras? I da će ne znam, past na Split i da više neće biti Splita? Pa nije to vjerojatno. Zašto? Iz mog svog iskustva do danas to se nije dogodilo i vrlo vjerojatno će se neće dogoditi. Dakle, ideja je ova. Nisu sve stvari koje su moguće, neće se dogoditi, nego postoje stvari koje su vjerojatne, postoje stvari koje su manje vjerojatne i postoje stvari koje su nevjerojatne. Koje su toliko malo vjerojatne da mi možemo reći da su skoro i nevjerojatne. E tako mi razmišljamo o budućnosti. To se zove ekstrapolacija. Recimo, gledajte što je ekstrapolacija. Ako ste jučer imali 0 muževa, danas imate jednog muža, sutra ćete imati 2. To se zove ekstrapolacija. Ili, ako ste jučer imali jednog muža, danas ne imate niti jednog, sutra ćete imati minus jednog. To se zove ekstrapolacija. Naravno, to je šaljiva ekstrapolacija, ozbiljna ekstrapolacija je ovo. Vidite ovo zeleno, to je jedan prirodan proces i mi se sad ovdje nalazimo. I pitamo se kako će se ovaj proces, ovaj zeleni, nastaviti u budućnosti. Hoće se nastaviti po plavoj liniji, smeđoj ili ljubičastoj. E sad neko od vas može reći, pa ne znam, ja nemam pojma, možda se dogodi po plavoj. A hoće li po plavoj? Vrlo vjerojatno neće. Nego će se odviti negdje između zelene, između smeđe i ljubičastoj. I tako mi razmišljamo u biti onome o čemu ne znamo. Ovdje je to razmišljanje o budućnosti, ali mi isto tako možemo razmisliti o prošlosti. Mi možemo ono što ne znamo, došli smo do 10 na minus 12 sekundi, do milijontnog dijela i do milijontnog dijela jedne sekunde, ali onda šta mi možemo napraviti? Mi ćemo uzeti ono što smo zaključili od danas i išli smo unazad i onda ćemo ovo ovdje pokušati proširiti na sami trenutak samog početka svemira. I pokušat ćemo razmisliti što bi se tada moglo dogoditi, što bi bilo najjednostavnije, da ne moramo zamišljati, ne znam, da je neko stvorio svemir i tako dalje i tako dalje. Može li se to samo dogoditi, slučajno, iz ničega? E, prvo, ako idemo razmišljati o tome, može li se to dogoditi iz ničega, to jest ni iz čega, mi bi prvo morali razmisliti o tome što je to ništa. I kad pričate ljudima ili kad s bilo kim razgovarate, mi ništa je u biti, ništa, ovo, to je ništa. A šta bi to značilo?
To bi značilo da ste uzeli sve oko vas i recimo uzeli jedan dio prostora i iz tog dijela prostora izvadili sve. A šta znači sve? Izvadili sve čestice, sve atome. I kad izvadite sve čestice, sve atome, ostane vam ništa. I to se zove vakuum. To se u našem jeziku, to jest u jeziku fundamentalne znanosti, zove vakuum. Vakuum znači mjesto u kojem nema ničega. To jest, sastoji se od nema niti jedne čestice, to jest, nema niti jednog atoma, nema ničega. To je ništa. I to mi možemo i napraviti. I ono što smo napravili i kad smo išli razmišljati kako izgleda to mjesto u kojem nema čestica, onda smo shvatili u biti da to nije prazan prostor. Da u tome ipak ima nešto. A što je to što to tamo postoji? Ako se sjetite, priroda se sastoji od dvije velike kategorije. Jedno su čestice, drugo su antičestice. Ovih čestica ima 12, antičestica ima 12. I antičestice se razlikuju od čestica po tome što imaju suprotan naboj i kad se nađu zajedno, pretvore se u čistu energiju. Nestanu, ovako, elektron i antielektron koji se zove pozitron, kad se sastave, pretvore se u čistu energiju. Ali šta to znači? To znači još jednu zanimljivu stvar. Ove čestice i antičestice, one mogu egzistirati kao realne čestice, one koje mi možete vidjeti i izmjeriti, a mogu egzistirati kao takozvane virtualne čestice, koje nastanu, mogu nastati iz ničega, nastane čestica i antičestica, i onda se u jednom trenutku mogu ponovo ujediniti, vratiti u ništa. I tako vi možete posuditi energiju iz praznog prostora i vratiti praznom prostoru da se ništa u biti ne dogodi. To je jedan fenomen koji je prisutan u kvantnoj mehanici, koji mi smo itekako izmjerili, i mi smo u biti izmjerili, i znamo, to ću vam sad pokazati kako, da u praznom prostoru se neprestano događaju situacije u kojima te čestice i antičestice nastaju i nestaju i nastaju i nestaju i nestaju i nestaju. I ne samo to da tako i rade, nego one proizvedu toliko, to se zna dogoditi, toliko dinamično da one znaju proizvesti čestice i da te čestice imaju masu radi toga. Proton, od koje se svi vi sastojite, mi smo naučili, recimo mi to vrlo jednostavno kažemo da se proton sastoji od tri kvarka. Ali u biti proton se sastoji od beskonačno mnogo kvarkova i antikvarkova koji nastaju u praznom prostoru, neprestano nastaju i nestaju, nastaju i nestaju, nastaju i nestaju i povezane su nekim drugim česticama koje se zovu gluoni. I sve se to odvija u praznom prostoru. I jedan proton u biti izgleda ovako. To je beskonačna količina čestica i antičestica koji nastaju iz praznog prostora i nestaju u praznom prostoru i proizvodi to tako brzo rade, to takvom dinamikom rade da je 96% mase protona od koji se i mi sastojimo i posljedica takvog procesa. Dakle, iz ničega nastaje nešto i vrati se u ništa. I to proizvede masu od koje se sastoji masa svih stvari oko nas. Naša masa, 96% naše mase je od tog procesa. Dakle, mi smo u biti, naša masa je nešto što se događa u ničemu, u kvantnom vakuumu. E, zašto vam to govorim? Zato što onda ništa u biti izgleda ovako. Sad ću se samo presvećati jedan čas da vidite i animaciju svega toga. Ovako to u biti izgleda. Dakle, ovako izgleda ništa. Dakle, to je vrlo, vrlo dinamična situacija u kojoj iz vakuma non stop nešto nastaje i nestaje i nastaje i nestaje i nastaje i nestaje. E sad, kako smo mi izmjerili da ovo postoji, da postoji čak i neka energija u svemu tom vakumu? U biti ovako smo to izmjerili. Ovako smo to dokazali. Dakle, uzeli smo dvije ploče metalne i stavili u vakuum, u ništa. Izvadili smo iz jednog dijela prostora, izvadili smo sve čestice, to je bilo ništa, i u taj dio prostora smo stavili dvije metalne ploče. Ako u tome nema ništa, onda bi te dvije metalne ploče bile non stop na istom mjestu i ne bi se uopće pomicale. Ali šta se dogodilo? Te su se dvije ploče sastavile. A zašto? I to se zove Kazimirov efekt. A zašto se to dogodilo? Zato što između ovih dviju ploča, sad gledajte, ovdje se stvaraju takozvani valovi. To je jedan kvantni fenomen. I ti valovi, zato što u kvantnoj mehanici je valno svojstvo svega, ovdje čak i praznog prostora, je jedno od fundamentalnih svojstava u biti svega oko nas. I onda se, kako je to sve valne prirode, onda se između ove dvije ploče stvaraju valovi.
E ti valovi, kao što recimo valovi na žici od gitare, kad pritisnete jedno mjesto na drugom mjestu, tu se mogu stvoriti samo određeni valovi, oni koji imaju čvorove na početku i na kraju žice od gitare. Isto tako se i ovdje mogu stvoriti valovi samo koji počinju ovdje, završaju ovdje između ove dvije ploče. Dok van tih ploča se mogu stvoriti puno više valova, oni samo moraju završiti ovdje, mogu početi bilo gdje drugdje. I ima puno više kombinacija tih valova s ove strane i s ove strane nego između tih dvije ploče. Jer ovdje su valovi ograničeni, moraju početi ovdje završiti tu. A kako ovdje ima više valova nego i ovdje, nego u sredini, onda se stvori tlak koje te dvije ploče sastavaju. I vi u biti stavajući te dvije ploče, one se sastave iz ničega, dakle u ničemu postoji neka vrsta energije. I onda se te dvije ploče sastave. I mi u biti mislimo da je svemir nastao na sljedeći način. Da je na početku svemira, vrlo vjerojatno, su bile samo kvantne fluktuacije. I te kvantne fluktuacije su stvarale čestice, antičestice, čestice, antičestice itd. itd. I iz jedne takve kvantne fluktuacije je vrlo vjerojatno nastao cijeli naš svemir. Nastale su čestice i antičestice, nastala je gravitacijska interakcija, nastala je pozitivna energija materije koliko ima u gravitacijskoj interakciji i cijeli svemir je nastao iz svega toga. Dogodio se jedan drugi proces, to je proces takozvane inflacije u vrlo ranom svemiru. Taj proces inflacije učinio da je svemir narastao na ogromne udaljenosti i nakon toga se počeo širiti ovako kako se širi. Dakle, zato je moguće da svemir nastaje iz ničega. Naravno, to je sad igra riječi, zato što kad kažete ništa, u biti ništa nije ono što mi intuitivno mislimo da je ništa. Ništa je puno kompleksnija stvar u fizici nego što bi mi rekli. Tako da nemojte me sad optuživati za lingvistiku, ali to je sad samo bilo više da razmislimo, da malo provociramo razmišljanje u biti kako je svemir možda mogao nastati. Ne treba na ništa drugo, nije svemir morao niko stvoriti. Svemir je mogao nastati sam iz ničega. A zašto slučajno? Zato što se slučajno dogodilo da je jedna od tih kvantnih fluktuacija narasla na cijeli naš svemir. To se dogodilo slučajno. Dakle, što znači, ima još jednu konsekvencu svega toga, a to je ovo. Da onda se mi pitamo, dakle, ovo sam vas htio spomenuti, da je energija u svemiru nula i da je radi toga svemir zaista mogao nastati iz ničega. Ali ako je nastao slučajno, onda to ima jednu zanimljivu konsekvencu koja je povezana sa pitanjem je li ovo jedini svemir koji mi imamo. E to, odgovor na to pitanje je li jedini svemir, postoje to recimo se zove, to se zove multiversi. I ta koncept multiversa, postoje dva velika koncepta multiversa. Jedan je koncept multiversa, to ste sigurno čuli za njega. On je povezan s ovom činjenicom i to je takozvani kozmološki multivers. Jer ako je svemir nastao slučajno, ovaj naš svemir, iz jedne od kvantnih fluktuacija koja je narasla na cijeli naš svemir, onda se vrlo vjerojatno događa da su neke druge fluktuacije mogle narast na neke druge svemire i onda je moguće da zaista postoje paralelni svemiri u kojem svaka fluktuacija je neki drugi svemir. Kozmološki multiversi imaju još jednu interpretaciju, ona je sljedeća. Mi kad promatramo ovaj naš svemir, on se zasniva na prirodnim zakonima. Recimo, jedan od prirodnih zakona je zakon gravitacije, drugi su zakoni očuvanja energije, količine gibanja, činjenica da se svemir sastoji od 12 čestica, 12 antičestica, da postoje 4 sile u prirodi itd. To je, naš svemir izgleda tako. I mi ne znamo odgovore na pitanje, na primjer, zašto ima 12 čestica i zašto one imaju masu kakvu imaju i zašto postoje 4 sile u prirodi, zašto je gravitacija takva kakva je itd. itd. Vrlo je lako moguće, a to je sad vrlo spekulativna stvar, a to je da je ovakav svemir, to je takozvani antropološki princip koji kaže da ovaj svemir ovakav kakav je, jer da nije ovakav, onda ne bi bilo nas koji bi uopće mogli pitati tako, postaviti tako pitanje. I ovi naši prirodni zakoni su samo jedan mogući set prirodnih zakona. Ako je to tako, onda možda postoji beskonačno mnogo različitih kombinacija tih prirodnih zakona u kojim postoji beskonačno mnogo svemira koji su nastali iz ovih kvantnih fluktuacija, u kojoj svaki ima svoje prirodne zakone, samo u ovom svemiru koji ima ovakve prirodne zakone su se mogli razviti ovakvi oblici života koji se sad i postavljaju ovakva pitanja. Meni osobno taj princip nije uopće drag, zato što je to princip koji kaže ok, to je, došli smo do kraja razmišljanja uopće o prirodi, o znanosti i svemu ostalom, svemir je ovakav kakav je, zato što je takav kakav je i gotovo. Ja mislim da ne trebamo nikad prihvatiti taj argument, iako je on možda točan, ali ako ga prihvatimo, onda ćemo prestati razmišljati. Ja mislim da i dalje trebamo istraživati i razmišljati o tome
Postoje li drugi načini da razumijemo zašto je svemir ovakav kakav je? Možda postoje još fundamentalnije stvari koje još nismo razumijeli. Vrlo vjerojatno zaista i postoje. I moramo i dalje nastaviti istraživati da bi pokušali saznati odgovore na ta najdublja pitanja. Ali je moguće da postoji beskonačno mnogo svemira koji su udaljeni od nas i s kojima ne možemo niti komunicirati. I neki od njih su možda čak udaljeni vrlo malo od nas, ali ne možemo nikako komunicirati o njima. Oni su povezani sa takozvani više dimenzije o svemiru i svemu ostalom. A to su takozvani kozmološki multiversi. Postoji još jedna kategorija multiversa, to su takozvani paralelni svjetovi u kvantnim multiversima. A to je jedna ideja da kada kvantni procesi, kvantne čestice mogu egzistirati u više stanja i kada ih niko ne gleda, dok ih niko ne mjeri, tada ti kvantni sustavi, tada se oni nalaze u svim stanjima istovremeno. Ali kad ih neko mjeri, gleda, to jest kad s nečim interagiraju, taj ti kvantni sistemi moraju zauzeti jedno od tih mogućih stanja. Ova teorija kaže, jedna od mogućih interpretacija kvantne fizike kaže da kad oni zauzmu jedno stanje, oni u biti zauzmu istovremeno sva ostala moguća stanja. U jednom svemiru, to jest ovom našem, zauzmu jedno specifično stanje, a u svim drugim paralelnim svemirima zauzimaju ta druga stanja. Ako je to točno ta interpretacija, a ima vrlo ozbiljnih ljudi koji prihvaćaju takvu interpretaciju svijeta oko nas, onda postoji beskonačno mnogo svemira u kojem postoji beskonačno mnogo kopija svih nas, jer se kvantni sustavi neprestano dijele, umnažaju, to jest stvaraju više paralelnih svemira, čak i u ovom trenutku dok ja govorim, to se dogodi na milijarde, milijarde, milijarde puta, i postoji beskonačno mnogo paralelnih svemira. Je li ta ideja dobra ili nije? Ja recimo nisam baš nešto, neki veliki ljubitelj takve ideje i tako dalje, ali ok, znate kakva je znanost, ona ne ovisi o tome je li vi to volite ili ne volite, ona ovisi o tome je to zaista realizirano u prirodi. I dok nemamo još potvrdu da je to realizirano ili nije, to uzmemo za sada kao intelektualni kuriozitet. I sve ove ideje o multiversima, o paralelnim svemirima, mi uzimamo kao intelektualni kuriozitet, to jest kao neku vrstu intelektualne vježbe, a ne uzimamo ih kao ozbiljne teorije zato što ne možemo dokazati jesu li, ne možemo ih oboriti. One nemaju u sebi ideju koja kaže napravi takav i takav eksperiment i ako taj eksperiment nije dobar, to jest ne donese takve rezultate, ja kao teorija ne funkcionira. Oni nemaju takav eksperiment još i zato ih mi ne prihvaćamo kao relevantne znanstvene teorije, nego ih više prihvaćamo kao relevantne ideje i hipoteze o kojima možemo razmišljati ovako uz kavu, uz čakulu i razgovor, možemo o tom razgovarati, jer su vrlo intelektualno vrlo zanimljivi. Eto ga, to bi bilo sve za danas. Hvala vam na pažnju, a sad ćemo pogledati jel imate neko od pitanja u chatu ispod ovog predavanja. Evo samo trenutak, da se to loga. Aha. Krešimir, pa to onda nije ništa nego je nešto. E pa to se slažem. To sam i rekao isto tako. Dakle, ovo što sam rekao da je ništa, to je bilo onako više ova provokacija na neki način, ali kad mi pričamo o tome šta je to ništa, to je odsustvo sve materije, onda na neki način možemo reći da je to ništa. A naravno, zato tu je diskusija na neki način. Džemir, mi smo alatka kojom svemir spoznaje samog sebe. Ok. Možemo možda i tako nešto i reći. Okej. Okay. Džemile, dobro Darko, teška tvrdnja. Ivica, ne otkrivamo nešto da bismo nešto iz toga dobili, nego zato što smo radoznali. To se slažem s vama. Ja u biti isto tako mislim da je najbolja stvar u modernoj fundamentalnoj znanosti je to što mi u biti saznajemo kako izgleda ovaj svemir, kako se svemir razvija, od čega se sastoji, tako da to je najvažnija stvar. Ono što se događa u tom procesu je da vrlo često mi zbog toga napravimo nove instrumente koji se kasnije koriste svugdje i tako dalje, ali mi to ne radimo radi tih instrumenta, ne radimo zato što je to korisno, nego radimo zato što ćemo kroz to nešto saznati. Ok. Vesna, pitanje koliko galaksija postoji u svemiru, dakle, mi ne znamo koliko galaksija postoji u cijelom svemiru. Ono što mi znamo da u ovom dijelu, to jest ono što mi procjenjujemo, da u ovom dijelu svemira koji mi zovemo vidljivi svemir ima otprilike 100 milijardi galaksija. A 100 milijardi vam je super velik broj. Da idete broj do 100 milijardi, ovako 1, 2, 3, 4, 5, 6, i trebalo bi vam 3000 godina da izbrojite do 100 milijardi.
ako po jednu sekundu brojite svaki broj, ako ne jedete, ne spavate, ništa ne radite, 3000 godina bi brojali 100 milijardi. Toliko je 100 milijardi velik broj. I toliko ima otprilike galaksija u njenom svemiru. Vesna, sve mislite, dakle, on se širi i ovo pitanje vaše, hoće li se on raširiti tako da nestane, hoće. Dakle, svemir će se, ako je ovo što danas znamo točno, a to je sudbino svemira upravlja tamna energija koja čini da se svemir širi sve brže i brže i on će se nastaviti širiti i za recimo 100 ili 1000 milijardi godina prvo će sve galaksije otići s neba i tada su civilizacije koje bi se tada razvile i počeli promatrati svemir oko sebe, one uopće ne bi skužili kako izgleda svemir. To je da je svemir nekad bio ovakav kakav je danas, jer ne bi niti vidjeli da postoje druge galaksije osim svoje galaksije u kojoj oni žive u tom trenutku. A svemir će se i dalje nakon toga nastaviti širiti i onda će se sve galaksije raspasti, sve će se zvijezde raspasti, sve će se planeti raspasti, sve će se u biti raspasti i svemir će u konačnici praktički biti toliko velik da će svaki atom biti beskonačno mnogo udaljen od bilo kojeg drugog atoma u svemiru. I on će praktički nestati. Za bilo koji praktičnu definiciju svemira, svemir će biti nestao. Luka, kako su nastali inteligentna bića od neinteligentne materije, to ne znamo. I to je jedno od najzanimljivijih, što se mene tiče, najzanimljivijih intelektualnih pitanja svih vremena. Kako je neživa materija postala živa? Ono što mi mislimo, ja osobno mislim da je to prirodan proces, da ćemo mi to saznati, ja se nadam da ćemo mi to saznati u sljedećih 50 godina. Ja se nadam da ću ja proživjeti barem toliko da saznamo, jer mi to je meni recimo jedno od najzanimljivijih pitanja. Ali to je sigurno prirodan proces, to se dogodilo ili ovdje na Zemlji ili negdje se dogodilo u svemiru pa je došlo na Zemlju život, a to je sigurno prirodni proces koji je baziran na prirodnim zakonima. Ja sam apsolutno uvjeren da nema ništa drugo misteriozno osim toga. Da li drugi svemiri mogu obitavati u formi tamne energije i tamne tvari? Vedrane, pa moguće. Moguće da obitavaju, ali takvi se svemiri vrlo vjerojatno nemaju inteligencije, bar ne ovakve kakve mi danas znamo. Ali je moguće da tamo njima prevladava tamna energija, tamna materija. To se slaže. Ima li kakvih ideja što je takozvani Great Attractor? Dragana, Great Attractor to je jedno područje u svemiru u kojem galaksije iz ovog našeg dijela koje privlače se sve zajedno. I ta Great Attractor to je u biti gravitacijska interakcija jednog velikog klastera galaksija u kojem ove naše galaksije, dakle mi, veliki Magellanov oblak i Andromeda i tako da idemo prema tom predjelu svemira koji se zove veliki atraktor. Ali to nije ništa misteriozno, evo, to je jedno područje svemira koje ima puno galaksija koje se onda lokalno privlači. Takvih prostora, područja svemira ima poprilično puno. Jer svemir je ispleten u neku vrstu mreže tih galaksija koje se ne nalaze onako svugdje raspodijeljene po svemiru isto, nego na nekim dijelima svemira ima ih više. I ono što smo zaključili da na tim dijelovima svemira u kojima ima više tih galaksija, da tu ima više tamne materije. Ta tamna materija djeluje tako da privlači te galaksije zajedno. Ako se svemir konstantno širi i ako postoje beskonačno svemira, moguće da će se sudariti. E pa da, Vedrane, to neki tako i kažu, a sad te ideje, ja mislim da moram priznati da to skroz i ne razumijem, neki govore da se ti svemiri, ako ih ima više, da se oni mogu i sudariti čak. I neki kažu, to su sad vrlo, vrlo, vrlo spekulativne ideje, da mi to čak možemo izmjeriti. I da recimo, znate onoj slici što sam ja pokazao onog svemira pozadinskog zračenja, ima jedan dio svemira koji je plaviji od drugih, to plavi, to je ogromna praznina neka u svemiru, neki spekuliraju da je taj dio svemira, koji je u biti super velika praznina u današnjem svemiru, da je to u biti posljedica sudara dvaju paralelnih svemira. Ali ja mislim da su to izuzetno spekulativne ideje i ne bi baš puno predao ovo, ali vjerojatno ste da su točne. Ako je prije svemira entropija bila jednaka nuli i nije postalo ništa što danas postoji, što je uzrokovalo da se ta harmonija poremeti? E, ono što u biti, da, to je isto tako zanimljivo pitanje. Dakle, ako je na početku nije bilo nikakve entropije, ta entropija u biti porasla u periodu velike inflacije i onda se, to jest, tada je bila nula, a sad se entropija povećava sve više i više. Što je uzrokovalo da se to poremeti? To je jedna od tih kvantnih fluktuacija. Tako ja u prilike mislim.
Iako mislim, moram priznati da taj dio mi nije baš ni meni skroz jasan i nije dorečen skroz. Barem meni. Vesna, pogledaj epizodu prije dvije, u vodu ti je sve objašnjeno. Ok, Vesna, da, ja sam pričao neke od ovih stvari koje ste vi pitali, da sam pričao prije. Još je bilo jedno pitanje od Darka, ali ga ja više nekako ne mogu doći do njega. Ali nema, Darko, odgovorit ću vam kasnije na to pitanje u tekstu, jer ne znam, ne mogu doći do njega ponovo. To sam odgovorio. Darko, aha. Zakrivljenost svemira i crvatočine u korelaciji sa svemirom kao ravnom plohom. Ovo je možda malo duže. Aha. Dakle, zakrivljenost svemira i crvatočine. Te crvatočine su, Darko, jedan teorijski koncept u kojem je svemir je možda može komunicirati kroz crne rupe koje imaju toku zakrivljenost svemira, da su praktički se zakrivile same u sebe na neki način i da se da određeni dijelovi svemira mogu spojiti i da tako možete iz jednog dijela svemira ići u drugi dio svemira. Ali mislim da ta ravnost, to jest činjenica da je svemir ravan, da se on može pomiriti sa takvim idejama. Te ideje, te crvotočine, to su biti lokalne devijacije, to jest lokalni singulariteti. Tako ja to razumijem, ali iako moram priznati da možda, kako to nije skroz moje područje, to je takozvana kozmologija, može se dogoditi da i nije to skroz točno što ja kažem. A, Nedjeljko, ovo je dobro pitanje. Dakle, vi pitate ovo, ako je svemir star 13,8 milijardi godina, kako se dogodilo da je velik 93 milijarde godine, svjetlosti godine? I to je dobro pitanje, ali, dakle, zaista, svemir je star 13,8 milijardi godina, to poprilično pouzdano znamo, ali kako se svemir širi, on se širi se sve brže i brže, onda se on raširio na udaljenosti koje su veće od tih 13,8 milijardi godina. I vi ste u pravu, čovjek bi rekao, ok, dakle, ako je svemir star 13,8 milijardi godina, onda mi možemo vidjeti ono što je udaljeno od nas 13,8 milijardi godina. Ali kako se svemir raširio, onda možemo vidjeti, na neki način, svemir je veći nego tih 13,8 milijardi godina. Kad ja pričam o 93, ja mislim od promjeru, dakle, svemir je u biti 47 milijardi godina mu je radio, sa promjere 93 ili 94. Ali skroz ste dobro i upravo ste zapitali. Aha, postoji još neka teorija o postanku svemira osim velikog praska? Mislim, postoji raznih još drugih ideja. Još neki ljudi razmatraju o tom da svemir je uvijek bio ovakav, da nije bilo uopće početka, ni vremena, ni prostora itd. itd. Neke od tih teorija su oborene, neke od tih teorija su toliko matematički napredne i komplicirane da se još možda mogu na neki način uklopiti u ovo što smo mi do sad izmjerili itd. Ali danas je najprihvaćenija teorija da je svemir nastao u velikom prasku, to jest onome što mi zovemo veliki prasak, ali ja se opet vraćam na ono što sam ja rekao, veliki prasak je u biti drugo ime za ono što ne znamo što se dogodilo u tom trenutku i još što nismo izmjerili. Ali dakle, postoji drugih teorija, ali ova teorija da je svemir nastao u velikom prasku je opće prihvaćena teorija i danas vrlo malo ljudi ima koji to na neki način dovode ozbiljno u pitanje. Krešimir, govorio sam već na ovo pitanje za entropiju, tako da se neću da ponavljam. Nikica, što je bilo sa entropijom u svemiru Planckovog trenutka, koja je tad bila najmanje, što je bilo s njom prije Planckova vremena? Dakle, mi Planckovo vrijeme, Nikica pita što je bilo prije Planckovog vremena, kakva je tada bila entropija. Dakle, Planckovo vrijeme je vrijeme koje mi, to je vrijeme nakon kojeg, to jest prije kojeg, ne možemo niti pričati o konceptu vremena i prostora. Postoje Planckovo vrijeme i Planckov prostor. Planckova dužina. Dakle, mi ne možemo, ne znamo uopće što se dogodilo, tada mi mislimo da je nastalo ovo vrijeme koje mi danas znamo i zovemo vrijeme. Zato ne možemo niti pričati što je bilo prije toga. Kako je izgledao svemir prije toga i što se dogodilo i što je bilo s entropijom, to ne znam dobro da bi mogao to komentirati na relevantan način, pa onda neću baš ulaziti u to. To sam odgovorio. Ok. A, Krešimir, znači onda ne možemo tvrditi ex nihilo s obzirom da fundamentalna stvar kao što je pokrenulo rast entropije znanost ne objašnjava baš ni malo. Pa mislim, ne objašnjava ni malo. Naravno, to ne objašnjava zato što to nismo izmjerili. Ali da bi se moglo dogoditi da iz ničega, to jest iz tih kvantnih fluktuacija i nastao cijeli svemir, to je moglo. Naravno, sad je pitanje dalje, što su to kvantne fluktuacije? Mislim, to je nešto što postoji na neki način i tako dalje. Odakle su prirodni zakoni nastali, to je ono što sam pričao o multiversima.
I to sad ima tu isto tako raznih ideja, moram priznati da tu nismo toliko dorađeni, to i dalje ostaje otvorena pitanja. Ovo je bilo, recimo, možda je najzanimljiviji zaključak iz svega ovoga, je da nama nije trebao netko stvoriti ovaj svemir. On je mogao nastati zaista sam slučajno. Iz onog što mi zovemo kvantne fluktuacije. Jer se to tako dogodilo, mi to ne znamo. Možda nikad nećemo ni uspjeti saznati, jer nećemo mi nikad ponovo stvoriti ovakav svemir. Ali ja mislim da je za mene najsnažnija ideja da je to bilo moguće. A kako je to najjednostavnije od svih mogućnosti, to onda mi uzimamo, to jest ja osobno barem, uzimam kao početnu pretpostavku i radnu hipotezu da je to stvarno tako i bilo. A kako znamo, Vedrane, da nismo u simulaciji? Da nismo u simulaciji, to, mislim, ne znamo, ruku na srce. Moguće da smo mi u simulaciji tipa Matrixa. Nisam baš toliko razmišljao o tome, ali mislim da, ja mislim da nismo. Ali ako jesmo, dobra je simulacija, moram priznati da je dobro, realistično i jako lijepo. Igore, kako se razlikuje teorija velikog praska od teorije struna? Mislim, teorija struna je u biti jedna teorija koja bi uključivala na neki način i teoriju velikog praska. Ta teorija struna bi bila neka vrsta teorije svega. Ona za sada nismo eksperimentalno dokazali, nismo je eksperimentalno niti opovrgli i ne smatramo je za pravu fizikalnu teoriju, to je znanstvenu teoriju, zato što nije još toliko izrađena i dorečena da bi nam mogla imat predikciju kojom možemo oboriti tu teoriju. Ona ima 10 na 500 različitih vrsta teorija i ako oborimo jednu, onda ima još 10 na 500 drugih koji mogu biti vrijediti i tako dalje. A nije ni čudo da je to teorija koja je nedorečena za sada, to je vrlo, vrlo kompleksna matematička teorija i ako ne nađemo neki način kako da je pojednostavnimo i kako da je svedemo na prediktivniju teoriju, onda će se ona razvijati još dugo, dugo, dugo vremena. Ako uopće, ako je nekog vremena se ne napusti kao teorija. Krešimire nije morao postati neki nepokrenuti pokretač ili filozofski bitak, to su stvari koje su, to su Aristotelove teorije koja je, ili teorije koje su napuštene već davno, davno, davno vremena. Dakle, nije trebao postati nikakav pokretač, filozofski bitak i tako dalje, nije uopće ništa tako trebalo za sebi. Ne mislim da je to osnovna ideja, osnovni koncept ovog što sam ja želio danas ispričati u biti. Svemir je mogao nastati slučajno iz ničega, to jest iz kvantnih fluktuacija. Ok? Milenko, vi pitate, samo da vidim to. Milenko Vlajnić, pitate kako je, u kojem to prostoru nastao svemir i tako dalje. Ja ću vam samo reći ono što sam ja na neki način naučio kako mi to objašnjavamo, ali ja isto tako nisam super zadovoljan ti odgovoran, ali se jedno ću vam reći. Dakle, mi mislimo, kako mi ne znamo još točno što je prostor ni što je vrijeme točno, mi mislimo da su ovakav prostor i vrijeme nastali kad je nastao svemir. I da se svemir u biti širi u prostoru koji sam stvara i da pitanje šta je bilo prije i kakav je prostor bio prije, na neki način nemaju smisla jer to je ovaj prostor je nastao kad je nastao svemir. Ja isto tako nisam zadovoljan tim odgovorom. S druge strane, jedan od odgovora je da mi kao ljudi koji su bića koja žive u četverodimenzionalnom prostoru i vremenu, koji imaju 100 milijardi neurona kojima mi onda shvaćamo ovaj svemir oko nas, možda i ne mogu shvatiti tako kompleksne stvari kao što je sami prostor i samo vrijeme jer se mi u njemu nalazimo, to je isto tako moguće. Doduše, ja isto tako ne prihvaćam tu ideju zato što ne znamo do koje granice, do koje mjere mi moramo pokušavati shvatiti što je prostor i vrijeme. I to pitanje kako je to nastalo, šta je to sve zajedno, ja mislim da su i dalje otvorena pitanja za kojima se svi mi moramo pitati, ali u biti najiskreniji odgovor je da ne znam. Ne u redu, Krešimire, ne mislim ja da vi pričate o ovome i tako dalje, nego samo ja, ja isto tako ne znam koji je to razlog i to je relevantno pitanje, samo što ja mislim da nije nam trebala tako nešto, nego je svemir mogao zaista nastati iz ničega slučajno. Ali ja na vaš ne optužujem za bilo koju ideju koja nije relevantna. To je isto tako relevantno pitanje, ali mislim da je moguće. A kako je to jednostavnije nego da ga je pokrenuo netko kojeg je neko drugi morao stvoriti tog pokretača i tako dalje, onda mislim da je ovo puno elegantnija ideja. Ok, eto ga. Hvala, Nadjeljko. Nikola Tesla je smatrao da postoji eter. Bio je u krivu.
Prema dosadnoj analizi taj ITER ne postoji, ali kako se elektromagnetski val širi u vakuumu bez ikakvih čestica? Nešto u maksimalnim energijama nedostaje, da li je tu riječ o jednim tim kvantnim fluktuacijama koje spominjete? Da, mislim, kako se elektromagnetski valovi šire u vakuumu? Elektromagnetski valovi su biti, neka, to su fotoni, koji se šire u vakuumu i oni se, mislim, ono što mi znamo da se mogu širiti u vakuumu. Koje su, vakuum, dakle, ima svoja elektromagnetska svojstva i ja mislim da mi to i danas ne razumijemo skroz što je to vakuum, što su te kvantne fluktuacije, vakuumske fluktuacije, koliko energije ima u tom vakuumu, to ja vama nisam pričao, te energije u vakuumu ima 10 na 120 puta više nego što smo izmjerili, to jest mi mislimo da ima kad izračunamo i vakuum je još misteriozna stvar i mi ne znamo što je točno i tako da ovo što vi pitate energije koje su skroz u redu, to su pitanje u redu, osim što Tesla to je sve krivo razumio, jer on nije razumio takve stvari, nije ni čudno, jer tada mi nismo znali da postoji kvantna teorija polja. Kvantna teorija polja danas objašnjava puno tih stvari, a Tesla u tom trenutku to nije mogao znati, tako da njegove ideje iz tog vremena nisu skroz relevantne. Ok, hvala vam na ovaj... nije li bolji vedrane, nije li bolji termin spontano nego slučajno? Da, ja bih se složio da je bolji, a slučajno je malo, kako bi, intrigantniji, pa ljudi malo potakne na razmišljanje. Ovo spontano, mislim, slažem se s vama, ja mislim da je bolji termin spontano. Hvala vam. Eto, hvala vam još jedan put na pažnji i vidimo se u sljedećoj epizodi. Doviđenja.